Well, I think it seems to me that this is the last stage. Čini se da je ovo posljednja faza oružanog sukoba na jugozapadu Sirije. Dio je to sporazuma koji su postigli Izrael i Rusija, a u koji su vjerovatno bili uključeni i Amerikanci. Taj sporazum omogućuje sirijskoj vladi da ponovo uspostavi kontrolu nad ovim dijelom zemlje. Evakuacija bijelih šljemova iz tog područja dio je sporazuma kojim Izrael i SAD priznaju da je Rusija pobjedila u Siriji i da će Bašar al-Asad ostati na vlasti. Vjerujem da će fokus zapadnih država u buduće biti na humanitarnim, a ne na političkim aspektima ove krize. Upravo su o tome nedavno razgovarali američki državni sekretar Mike Pompeo i ruski ambasador u Vašingtonu. Tom prilikom spomenuto je da su predsjednici Trump i Putin na samitu u Helsinkiju postigli sporazum da bi fokus u budućnosti trebalo staviti na povratak izbjeglica u Siriju. Riječ je o 1,7 miliona ljudi.